Akcija sprovođenja sistematske deratizacije na području opštine Sid proistekla je iz zakonskih obaveza koje imaju lokalne samouprave. Za ove namene u cilju preventive bit će utrošeno 3 miliona dinara budžetskih sredstava. Planska i sistematska deratizacija je u sklopu redovnih aktivnosti zaštite građanstva i materijalnih dobara koje lokalna samouprava ima obavezu na svojoj teritoriji da organizuje svake godine. Sistemska deratizacija 2016. godine je praktično počela od 9. maja i trajeći narednih 10 dana. Ona obuhvata znači sistemsku zaštitu i trovanje glodara na teritoriji cele opštine, kako od domaćinstava, tako od privrednih subjekata, škola, zelenih površina, zapuštenih zelenih površina, deponija i grobalja. Za izvođenje akcije utvrđen je operativni plan rada, a sam posao obavlja više stručnih ekipa na terenu. Jedna od ekipa posebno sprovodi akciju u stambenom bloku Istok u Šidu. Akcija se radi tako što ekipe operativaca obilaze od broja do broja domaćinstva i nude svim tim ljudima da postave zatrovani mamak, taj rodenticid koji uništava glodare. Preparat kao preparat nema nikakva štetna dejstva za ljude, nije štetan, čak ne daj Bože kad bi ga neko i pojeo, ne može da se otruje od njega jer je tako formulisan, koncentracija otrova je tako pravljena da ne može da ubije čoveka, ne može da ubije ni neke veće sisare, pravljene da nema nikakvog isparenja, znači u podrumu gde se postavi otrov možda se drži hrana, gleda se da se ipak ne dotiču, da nisu u direktnom kontaktu, ali nema nikakvih štetnih uticaja na ljude. Poslove deratizacije sprovodi stručni tim Zavoda Ekosan iz Beograda, koji je u Šidskoj opštini već radio na poslovima suzbijanja komaraca i ponovo je dobio poslove za sprovođenje sistematske deratizacije ove 2016. godine.